Salam alaikum, alaikum salam. Slušala sam predavanje gdje se kaže da se ne treba učiti kunut dova na vitr namazu. Šta bi onda trebali zapravo učiti na vitrima? Šta je bolje da se uči? Znači, nema kunuta, nego šta se drugo uči? Oko kunuta je razilaženje među islamskim učenjacima. Znači, veliko razilaženje je da li se uči kunut opće na vitru ili se ne uči. Ima razilaženje. Kod Malikija je poznato da nema kunuta na vitru. Jer kažu, došlo su hadisi vjerodostojni o kunutu na sabah namazu, a na vitru taj jedino hadis prenosi El Hasan ibn Ali, radijallahu anhuma. On prenosi taj hadis, Allahume, tini fi men hedeitu, a fini fi men afeit, je li tako poznatu dovu, kunut dovu. Pa se onda učinjaci razliši, je li ta ispravna, nije li ispravna, Allahu alem, da je najispravnije mišljenje o svemu tome, da je kunut, neki učinjaci kažu čini se samo u drugoj polovini Ramazana, neki kažu u cijelom Ramazanu, neki kažu stalno se čini, neki kažu nikako se ne čini. Ispravno da se čini stalno. To je stav Hanefija i to je stav nekih drugih učenjaka, da se kunut čini tokom cijele godine. A ako čovjek ponekad ostavi kunut dovu, govorimo o kunut dovi, jel ne o redu. Kunut dovi govorimo. Ako bi ponekad ostavio kunut dovu, pa to je potvrđeno od selefa da su to radili. Ibn Nasr al-Marwazi je zabilježio u svome dijelu muhtasaru Salat al-Witr, zabilježio je ili kitabu Muhtasar Salat al-Witr, zabilježio od selefa da su ponekad znali ostaviti, znači nešto, to je prenošeno od Ibn Omara i od drugi. Tako da je da se uči ova dova i da se čini kunut inšallahu ta'ala stalno. A ako se zaboravi, ne smeta, nema u tome grijeha.